Bravo, bravo. Bravo. Još, još. Još, bravo. Pred gol, Milane. Pred gol, Milane, okreni se bolo. Thank you.
Thank you.
Vi
Mijatović, pravo po gol. Bravo po gol. Ja ovdje krećem.
Şöyle bir aç ay siz yarın da bu bana göre. Hey,
Dauka na prava ugol! Polako, polako. Da, nemoj.
Naplatu, koki.
Polako, Đole, polako. Podaj, posti. Thank you.
Evo,
Šut na Mihajlo. Thank you.
jedno. Ruka, ruka! Pa evo te, sudija! Pa sudija crvenika! Da mi se ode mesto. Bravo! Leđa, Mišo!
leđa jebe. Bravo! Thank you.
Thank you.
Oh.